أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من صراما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد سنين جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله وصانيك عليه الصلاة والسلام u jednom vjerodostojnom hadisu nam kaže onaj ko ne zahvaljuje ljudima, takav nije ni Allahu zahvalan. Pa radeći po tom hadisu, ja se svakako svima vama zahvaljujem na izdvojenom vremenu da dođete ovdje jer ja sam svjestan da je ovo vrijeme težih poslova. Isto tako se zahvaljujem svima onima koji su bili uzrokom da ja večeras se ovdje dođem, svakako efendi i oni koji su tu oko njega, koji su izorganizirali ovaj moj dolazak ovdje. Na samom početku, prije nego što počnem konkretno govoriti, želim da spomenem samo nekoliko napomena. Prva stvar, braću moja draga, ja sam dosta puta kada govorim, nekada znam biti malo i direktan. Vi to, ako Bog da, doživite kao od insana, koji želi da se, ako Bog da, svi okupimo u džennetu zajedno. Normalna istina je teška i nekada, da kažemo, nije lako ju pogledati u oči. Ali svakako ja sam stava i ubjeđenja da je pravi prijatelj onaj koji ti ukaže na tvoje greške. Onaj prijatelj koji te gleda čitav život i šuti, a vidi tvoje propuste, ja ne smatram da je tu dobar prijatelj. Jer te gleda da ideš putem koji vodi možda ne do Allah prema džehennemu. Najbolji je prijatelj onaj koji ti kaže, brate, to što ti radiš nije dobro, šta misliš da se pokušaš popraviti? To je prva stvar. Druga stvar, ubijeđen sam da ono što ćemo večeras čuti, da ste vi, naročito ovi naši djedovi stari, da ste to dosta puta čuli, da li putem hutbe, da li čitajući preporod, da li čitajući neku literaturu. Znači to su, jer Islam je Islam, kao što kaže naš efendija u uvodnoj riječi, Kur'an i sunnet Božijih poslanika. Nemoguće očekivati od efendija na menberama ili od nekih vajza da dođu sa nekim, hajde da kažemo, nepoznatim stvarima. Ali kaže uzvišeni Allah, وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ A ti opomini. S vremena na vrijeme ponovi određenu informaciju, a kaže, a to će koristiti mu'minu. Treća stvar, to, ako se i desi da se mi noćas malo kritikujemo, ne znači da nema hajra. Ali mi nismo ovdje došli da jedni druge hvalimo. Mi Bošnjaci imamo se čime hvaliti. Mi smo narod čija historija je blistava. Mi kad ne bi imali ništa čime se možemo dičiti osim što smo ostali na ovoj balkanskoj vjetrometini, mi se možemo hvaliti. Ostati ovdje i opstati nakon što se Turska povukla i nakon što nas je koje time ovdje ostavila, mi smo narod koji ima čime da se diči. Ja sam ponosan što sam Bošnjak. Ali to ne znači, ako imamo čime da se hvalimo, da se ne trebamo kritikovati. Hajmo biti još bolji. I zadnja napomena, braću moja draga, ja ću se zaista truditi da ne budem dug. Ali isto tako shvatite vi mene. Ja sam došao iz Sarajeva 80 km. Vi ste došli kilometar i pol, dva. Pa tako, malo ćemo to kompenzirati, malo se strpite ako produžim koju minutu, halalte, vi meni, ja ću vam. Prva stvar, braćo moja draga, večeras koju želim da spomenim, večeras ću spomenuti samo 4 stvari, da ih je lako zapamtiti. Jer kad spomeniš puno stvari, ljudi odu u kuću zaboravili. Samo 4 stvari ćemo spomenuti. Prva stvar,
Ako pogledamo stanje ummeta danas, vidimo stanje ummeta katastrofalno. Muslimani su pocijepani u svakom pogledu, ekonomskom, geografskom. Pogledajte muslimanski svijet i njihove karte, ko da si dao nekom djetetu trokut i šestar, on se igru i crtu muslimanima karte. Muslimani podijeljeni. Kuvajićani smatraju da su oni najbolji, a Saudijci po njima su najgori. Oni iz Saudijske Arabije kažu mi smo najbolji, a Egipćani su najgori. I tako. Znači muslimani su pocijepani. Musliman, normalno da ne govorimo koliko su poniženi. Pogledajte, vi znate šta se nama desilo u Bosni, kakvih poniženja, koliko silovanja, koliko ubijanja, koliko streljanja. Eto nam tu ahniči. Šta nam se sve dešavalo? Zašto? Mu'min, musliman, mora da ga to boli. Zašto nam se sve to dešava? Zašto u Palestini toliko godina muslimani se s kamenjom brani? Zašto Irak? Zašto Čečina? Zašto Somali? Zašto u Somali ljudi umiru od gladi? Moramo tražiti razloge, braću moja draga. Ja, s ovim nekim svojim, hajde da kažemo, skromnim shvatanjima, počet ću čeras dati tri odgovora zašto. Prva stvar, ja smatram da je jedan od najvećih razloga zašto su muslimani podijeljeni, zašto su nazadni, zašto su poniženi, jeste zato što su zapostavili prvi imperativ Kur'ana. Šta je, braću moja draga, prvo objavljeno u Kur'anu? Ili Allah te barek vetala u Hiri gore poslaniku objavio ili poslaniče i klanjaj? Nije Allah. Prvi ajet muslimanima je objavljen i to uči. Musliman mora učit. Musliman mora čitat. Musliman mora naći vrijeme. Ja sam svjestan, ja sam dijete, vi znate opisan, ja sam Israel, ja sam svoje razpuste provodio u preočici. Ja nisam pao s Marsa, ja nisam iz Saudijske Arabije, ja sam Bošnjak. Ja znam da je teško raditi. Ali, hajmo biti otvoreni. Ako možemo naći vremena da prigledamo Manchester United i Juventus, moramo onda naći vremena da čitamo. Moramo se obrazovati ljudi. Allah mi svevišnjeg, nema nam opstanka ovdje na ovoj bošnjačkoj vjetrometini osim ako učimo. Osim ako učimo, osim ako čitamo. Pogledajte, znači otvoreno. Pogledajte neznanja muslimana danas. Dođite na Bajram, pa se okrenite ovdje i klanjajte u prvom safu, pa se okrenite i pogledajte oni ljudi koji sad dođu na Bajram, kako ljudi klanjaju. Najbitniji temelj islama je namaz. Čovjek dođe u namazu, razgleda kroz prozore, češi se, čita poruke na mobitelu, na leđa obuku jaknu, na leđima mu Michael Jackson, ili korida na Čevljanovićima, tekvando, karate, gore, dole, ti za njim klanjaš, i ti pratiš tekvando, ti si na Čevljanovićima, nemaš pojma, sam čuješ ovdje na kraju, kaj, selam alik, selam alik. Ti je bio cijelo vrijeme na Čevljanovićima, zato što si klanjao iza njega, u njega korida na leđima. To se ne treba tako. U džamiju se zna kako se treba obući. U džamiji se zna kako se treba ponašati. Gdje se gleda u namazu. Ako kiša udari upo namaza, džaba ti je razgledat, padala, ne padala, ono će pokisnut bolan. U namazu se gleda, preda se. Nije to pojenta, braću moja draga, da govorimo koliko je neznanje muslimana danas. Utište dole kod čabi. Kako neznanje? Ljudi su spremni da dodirne crni kamen, spreman je drugog muslimana ubit. Da ga dodirne samo crni kamen, da dodirne čavu. Je li to nas uči islam? Pogledajte muslimani i njegov odnos prema postu. Čovjek posti, u toku posta laži, petlja, gleda serije, gleda filmove, nema šta ne radi i posti. On ne zna zašto je propisan post. Pogledajte zekijat, ovo sve govorimo o temeljima islama. Zekijat, kad je dao sam 20 maraka na ime zekijata. Nema tu 20 maraka na ime zekijata. Ili ga daješ i daješ ga onoliko koliko ti je Allah naredio iznad 7 nebesa, ili ga ne daješ. Možeš ti dati na ime sadake koliko hoćeš, ali zekijat se zna u fening. Dao sam kao ja 5 maraka na ime zekijata. Nema tu na ime zekijata, to se mora izračunat na olovku. I završena stvar. Pogledajte hađ. Ljudi, naši Bošnjaci, ne možeš dole prema Hrvatskoj nikako makijet prema graničnim prijelazima. Na more. Koliko je ljudi koji nisu nikad čabu vidjeli. Allah, ima li veći propasti za tog insana, da može odvojiti pare, da ode na more, a ne žudi za sto... Kao što kaže naš efendija, da žudi za onim mjestima kuda je hodio poslanika alejhi selam, kojeg je Allah poslao kao milost svjetovima. Jedan namaz kod čabi je 100.000 namaza. Allaha mi, da čovjek kupi avio kartu i ode i samo jedan namaz klanja, isplatila mu je se ta avio karta. Samo jedan.
Jedan namaz u Meki, ljudi, je vredniji od 100.000 namaza na drugom mjestu. Subhanallah. I ljudi idu na more. Da ne govorim što će, koliko će, pum, transport kuće ono zbog grijeha doniti. A da je ošao vamo, donio bi se vapa kamion. Hem potrošio pare, hem donio grijehe, vamo da je otišao, potrošio pare, donio se vape. Govorim samo naš hal. Pogledajte naš odnos prema Allahu i vjerovanju. Muslimani čitaju horoskope. Znate li ljudi da musliman ne smije pogledati u horoskop, čovječe? To je gatanje. Ko čita horoskop, taj čovjek negira vjeru. Bacanje kašika, bacanje graha, gledanje u filmčan, to nema osoba, to ne smije musliman pomisliti. Ne zna gajb, ne zna niko šta će se desiti nakon minuti. Muslimani vjeruju u horoskop. Muslimani vjeruju nekoj azri što baca kašike. Ma biznis ba ljudi. A muslimani u to sve vjeruju. Da ne govorim, šta želim da kažem, neznanje, braćo, neznanje. Ubi nas neznanje. Kako riješiti neznanje? Allaha mi ne može niko. Vidjeli ste kad vidite nekog finog hafiza, ja sam to dosta puta spominjao po predavanjima. Hafiz uči pa mašlak. E, aferim ti, kaže, hafize što fino učiš. Ti misliš hafize uzu musaf jednu noć i abdestina, nije ti kaže, e, ja bi sutra ko Boga da osvanim hafiz i sutra hafiz. Nije Boga. Upitaj hafiza koliko noći je prodežuro učeći, hifzajući, ponavljajući, svaki dan kod svog mu hafiza, pa naprijed, pa nazad, pa ponovi, pa nisi dobro učvrstio. Godine on uči i onda stari na binu mu, hafiz uči, e, kažu hafize, aferim ti. Aferim hafizu koji se potrudio, ali se treba potruditi. Treba truda, braću moja draga. Zato kažem, braću moja draga, razlog nazadovanja muslimana jeste definitivno ostavljanje nauki. Pogledajte čafire danas, Japance, Amerikance, Evropljani. Zašto su uspjeli? Uodeš u Njemačku gore, normalna je stvar da vidiš čovjeka kako sjedi na autobuskoj stanici i čita knjigu. On ne da da mu sekund prođi džabi. Ti si kad vidio kod nas u Bosni čovjeka sjedi na autobuskoj stanici i čita knjigu? Pa ljudi rekli, pa ti draž, gospodin, iš doktor, ti si lud, pa šta tu radiš, tu čitaš knjige? Oni ne daju sekunde da im promakni. Ali zato se kaže precizan ko Švabo, precizan ko Japanac, nikad neće biti precizan ko musliman. A nas vjera uči tome. Iqara, uči bolan, uči, ne samo vjerske stvari. Uči, trebaju nam dobri doktori, trebaju nam dobri inženjeri, trebaju nam dobri građevinari, trebaju nam dobri informatičari, trebaju nam dobri političari. Pogledaj ti gore, da ne spominjem nikoga po imenu, to se samo grabi i ko će više ukrasti. Ratni vojni invalidi ne krepaju. Šehidske porodice, ma šta nas briga? Što su im oni odbranili tu državu i stavili ih tu i dali im povjerenje? Hajmo mi odgojiti našu djecu. Pa da ti svoje dijete odiš, kaš sine, ideš gore na tu stolcu, ali znaj da te gospodar iznad neba vidi. Ne smiješ ukras kad ti oči iskopalo. Da mi odgojimo našu djecu. To nam treba. Kako ćemo ih odgojiti? Znanjem. Evo jedan primjer samo. Ne želim ja anketu ovdje da radim. Kad bi sad rekli, ko zna ovdje arapski jezik? Zna li neko engleski? Znamo. Zna li neko italijanski? Pa znamo kad budimo non stop u Sirije. Zna li neko španski? Znamo. Zna li arapski niko? Pa Boga mi ne znamo. Kako ćemo vjeru naučiti bez arapskog? Kur'an na arapskom, sunnet Božijeg poslanika na arapskom. Znači, braćo moja draga, prvi savjet večeras. Moramo odvojiti vrijeme za učenje. Moramo odvojiti vrijeme za učenje. Nema prosperiteta Allaha mi svevišnjeg. Nikome, Allah između njega i ljudi nema rodbinske veze. Allah je ostavio na dunjaluku pravila. Ko uzme ta pravila, on će uspjeti. Zašto su Švabe uspjeli? Zato što uči, zato što se školuju. Zašto su uspjeli Japanci? Zato što se uči, zato što školuju, zato što studiraju. Zašto su muslimani danas najponiženiji na planeti? Zato što su najnepismeniji narod na planeti. Uzmite statistiku, otište na internet, pogledajte. Najnepismeniji narod na planeti su muslimani. Zato su nazadni, braćo moja draga. Muslimani, gdje ima da muslimani proizvode auta? Gdje muslimani proizvode kompjutere? Gdje muslimani proizvode... Ništa, sve se tu uvozi, pare se daju nevjernicima. Druga stvar, braćo moja draga, drugi savjet jeste... Odmah nakon toga, hoćemo učiti, hoćemo čitati, rekli smo, moramo se obrazovati u dva pravca, šerijatskom i svjetovnom. Ovo je šerijatski pravac,
Najbitnija stvar, braću moja draga, u našem životu jeste Kur'an. Žalosno je stanje ummeta danas i njihov odnos prema Kur'anu. Wallahi vam kažem. Wallahi vam kažem. Kada bi nevjernici imali Kur'an, kao što ga mi imamo, oni bi hodali uzdignute glave kao paun iz ponosa što imaju knjigu za koju je Allah garantovao da će ostati neizmijenjena do sudnjeg dana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kaže uzvišeni Allah, mi smo Kur'an objavili i mi ćemo bdjeti nad njime, nema izmjene nikakve. Biblija, tu je iskrivljeno kako hoćeš. Ali, braćo moja draga, Kur'an jedina knjiga koja ostaje do sudnjeg dana neizmijenjena. Mi imamo takvu vrijednost i ne znamo vrijednost toga. Velik broj ljudi kada bi ih upitali, dobro, hajde nam ti kaži, ali stvarno kaži, zašto je Kur'an objavljen? Pa on bi ti možda kazao, ali ono kad bi htio iskreno, pa objavljen da ga fino imamo, da ga stavimo u kući fino u raficu, ili eventualno da uzmemo kakvu malu hamajlicu i da je obisimo u auto, ne dugo kakvog sudara. Nije zato Kur'an objavljen. Allah je stvorio insana, spustio ga na zemlju i dao mu je program po kojem će živjeti. Kao što mi kad napravimo veš mašinu, uz veš mašinu uvijek i svaku drugu stvarku stavimo uputstvo za upotrebu. Tako i Kur'an. Kur'an je, braćo moja draga, naš program po kojem trebamo živjeti. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam mim. Zalika al-kitabu la rayba fihi. Hudan lil-muttaqin. Kažem uzvišeni Allah ovim ajetima. Koliko smo puta slušali? Kada bi ja sad pitao šta to znači? Ne znam šta znači, to je neki elif lamin. Šta znači taj elif lamin? Kaže uzvišeni Allah, elif lamin, to je knjiga, mislim na Kur'an, u koju nema sumnji. Svako onaj kuće da čita Kur'an, odmah prva rečenica, ne sumnjaj u Kur'an. Druga rečenica odmah, hudan lil muttaqin, to je upustvo bogobojazne. To je tvoje upustvo po kojem mora živiti. Zato je Kur'an objavljen, da se po njemu živi. Kako živjeti ako ga ne čitaš? Muslimani, ako želi prosperitet, ako želi da uspiju na dunjalu i na ahiretu, moraju živjeti sa Kur'anom. Za njega moraju naći vremena. Kur'an je objavljen da bi živjeli po njemu, da bi o njegovim ajetima razmišljali. Jesmo li ikada Allahati? Jesmo li ikada čitali Kur'an i pustili suzu? Ma daj, ma kakve suze, mi nemamo vremena za to. A pogledaj život Božijeg poslanika. I Božiji poslanik imao i žene. Imao je potrebe kao i mi. Ali je našao vremena da sjedni, da uči, pa da zaplači. Da se sjeti džehennema, da se sjeti dženneta, pa da zaplači. Da pusti suzu. Subhanallah. Subhanallah, koja je to divota. Koja je to ljepota da ti suze poteku učeći Kur'an. Ako ne znam učiti na arapskom, uzi prijevod, pa čitaj na prijevodu. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Zašto oni, kaže uzvišeni Allah, zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Kur'an je objavljen da se o njemu razmišlja. Da to bude inspiracija muslimanima. Da to bude punjač njihovih baterija. Da tamo pročita šta su prodeverali poslanici. Ibrahima alejhisselam bacilo u vatru. Ali nije po sustu. Osto čvrst, bacite na uvatu, ja ostajem musliman do kraja života. Pogledaj šta je prodevero Jusuf alihi selam kroz Kur'an, bačen u bunar, pa 40 godina odsutan od svog babi, ali se to prodevero. Da vidiš šta su ljudi deverali, čitaj Kur'an. Braćo moja draga, Allah je stvorio insana, dao Kur'an i znajte, zapamtili dvije stvari. Samo preko Kur'ana možemo doživjeti prosperitet na dunjaluku. Slava muslimani sa Kur'anom. Dok su živjeli muslimani sa Kur'anom, bili su vodilja cijelom svijetu. Muslimani su bili u Španiji. Kada su uzeli Kur'an, samo tako pešti i ostavili na police, nakon 800 godina bacilo ju u okean ribama. Samo te Kur'an može uzdići na dunjalku. Može Allah uzdići, ništa više. Kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Pazite kako jasno. Kaže, mi smo vam objavili knjigu Kur'an, u tom Kur'anu je vaša slava. I šta kaže? Hoćete li se ljudi opametiti? Allah im kaže, slava vaša je u Kur'anu.
I nije to dobrovoljna stvar, to moramo. Kaže uzvišnji Allah tebarek ve ta'ala: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kaže uzvišnji Allah: a onaj ko okrene glavu od knjige moje, od Kur'ana, taj će teškim životom živjeti. Zato kad je teško u životu, počnu te šamarati iskušenja, pa mi kažemo: gospodaru, što ja? Postavi sebi pitanje, gdje je tvoj odnos prema Kur'anu? Eto zašto ti? Zato što nikada nemaš vremena za Kur'an. Allah kad Dželšanu jasno kaže: ko okreni glavu od moje knjige, teškim životom će živjeti. Braćo moja draga, nema slasti bez Kur'ana u životu. Zato vam kažem drugi savjet. Drugi savjet, moramo naći vremena za Kur'an. Moramo naći vremena da čitamo Kur'an. Moramo malo reducirati naše dnevne programe kad su u pitanju malo onaj svjetsko, evropsko plivanje, skakanje, trčanje i ostali onaj zanimacije koji muslimanima oduzimaju toliko dragocjenog vremena, a vrijeme je, braćo moja draga, najveća blagodat i najskuplje blago koje musliman posjeduje. Znajte, braćo, Allah mi, ovo govorim prvo sebi, a zatim vama. Kaže Allah poslanik alihi salatu wasalam: neće se čovjek pomakiti na sudnjem danu ispred svoga gospodara ni jedni stopi dok ne odgovori na četiri pitanja. Hadis kod Tirmizije vjerodostojan. Jedan od tih pitanja jeste dok ne odgovori za vrijeme gdje ga potrošio. Allah mi, braće i sestre, bit ćemo pitani za svaku sekundu našeg života. Ako mislite da kod Allaha može proći odgovor kad ti kaže gdje si bio, kažeš gledao utakmicu, pripremi taj odgovor. Čitav život živio 60 godina i kažeš čovjeku na kraju: znaš li što Kur'an kaže? Ne znam. Ima li Allaha ti većeg poniženja na zemlji? Da čovjek 60 godina bude musliman, rodio se ko musliman i umire ko musliman i u 60 godina nije mogao odvojiti 15 dana da dođe ko dođe da nauči sutra. Ja ne vidim da ima većeg poniženja. Jer toliko volimo našeg gospodara i umrimo i čitav život nikad harfa nismo proučili iz Musafa. Zato kažem, braćo moja draga, na osnovu ovih kuranski ajete koje smo citirali, ako hoćemo uspjeh, ako hoćemo sreću, ako hoćemo zadovoljstvo, ako hoćemo uspjeh na ahiretu, ne može Allaha ni svevišnji bez Kur'ana. Jer je to Allahovo uputstvo nama kako da postignemo i dunjaluk i ahiret. Poslušajte ovaj hadis i time ćemo završiti ovu drugu, ovaj drugi savjet. Kaže Allah poslanik: hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji među vama su oni koji se poduče Kur'anu, a zatim i druge podučavaju. Najbolji su oni koji se poduče Kur'anu. Kakvi su oni koji se ne poduče Kur'anu? Po ovom hadisu najgori. Jer kaže Boži poslanik: najbolji među vama su oni koji se poduče Kur'anu i drugima to prenosi. Ovo nam je vaga. Hoćeš da znaš koliko kod Allaha vrijediš? Ljudima se može bacati prašina u oči, ali kod Allaha je najbitniji. Kod Allaha vrijediš onoliko koliko se družiš sa Kur'anom. Treći savjet. Rekli smo, stanje ummeta je loše. Ako hoćemo da popravimo stanje i svoje i ummeta, moramo učiti. Moramo se družiti sa Kur'anom. I treća stvar, moramo pripremati generacije. Braćo moja draga, velik broj nas ovdje ima djecu. Nečija su malena, nečija su velika. A braćo moja draga, znate li da su ta djeca emanet na našim leđima? Na sudnjem danu svaki babo će biti pitan za svoje dijete. Kaže Allah poslanik alejhi salatu wasalam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'ala ra'iyatihi. Svi ste vi pastiri i svi ćete biti pitani za svoje podaništvo. Allah će biti pitan za svoje dijete i ja za svoje. Kaže Allah poslanik, pazi ovaj hadis, vjerodostojan kod imama Buharije. Kaže Allah poslanik: nema ni jednog insana kojim Allah podari neko podaništvo, neki emanet, pa ga on pronevjeri, a da mu Allah neće zbog toga zabraniti džennet. Jesmo li mi ispunili emanet prema našoj djeci, Allah? Poslušajte šta kaže uzvišeni Allah, tabaraka ta'ala: ja أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ovi koji vjerujete. Allah doziva one koji vjeruju. Oni koji vjeruju neka se odazovu. Kaže: ovi koji vjerujete, sebe, prvo sebe i porodice svoje, svoju ženu i svoju djecu od vatre čuvajte. Evo ja vam pitam otvoreno.
i sebe i vas. Je li čuvanje djeteta tako što mu dajemo da ide po kafanama? Što nas ne interesuje kako je njegovo ponašanje? Što nas ne interesuje noćas došao ovdje na jaciju ili nije došao? Je li klanjao u sabah ili nije klanjao? Kada se je vratio sa žurke i kada je zaspao? Je li čuvanje od džehennema to što ne znamo s kime naša čerka hoda, s kime ašikuje, kada dolazi, kako izlazi, kakva je obučena? Čuvamo li mi tu svoju djecu? Allah, pogledajte naše djete da ga zub zavoli. Cijelu noć čekaš sabaha da ga vodiš, plaćeš, ono plaće i ti plaćeš, žao ti ga. Pa ako nam ga je žao što ga zub boli, kako nam ga nije žao da ide putem džehennema? Allah, hajmo se smilovati toj našoj djeci. Iz milosti prema njima treba, braćo moja draga, se bojati džehennema. Kaže Allah poslanik alihi salatu wasalam. Džehennemska patnja, džehennemska kazna, džehennemska vatra je 70 puta žešća od ovog dunjaločke vatre, hadis zabilježeno Tirmizije. 70 puta jača. Ako ne možemo gledati da naše se dijete sprži, kako ga možemo gledati da ne klanja? Kako ga možemo gledati da ne znamo gdje je u kući, kad je došao i kad je otišao? Da čitav njegov život su serije, čitav njegov život su filmovi, čitav njegov život je, ne zna ni on gdje je. Braću moja draga, ko odgaja tu našu djecu? Jesmo li kad se postavili pitanje ko ih odgaja? Ako mislite da ih odgaja škola, koga je škola odgojila? Ja nemam ništa protiv škole i treba ići u školu, ali škola ti daje informacije, ali odgoj, strah od Allaha, to tamo ne možeš naučiti. To te može naučiti kuća, to te može naučiti babo, to te može naučiti mama, to te može naučiti efendija, to te može naučiti džamija, to te može naučiti Kur'an. Škola te to ne može naučiti. Braćo moja draga, Allah mi ta naša djeca su naša odgovornost. Bićemo Allah mi pitani za njih. Ali ima tu jedan problem. Ko što kažu Arapi, fakir, uši, la, jurta. Nešto što nemaš, ne možeš drugom dat. Nemoguće da babo rekne djetu, sine, si klanio saba, a babo ustaju 9 sati. Prvo babu moraš ti klanjati, pa onda djetu da rekneš. I možeš djetu reći, mali što gledaš utakmice, daj meni daljinski, da ja malo pogledam. Nelogično je. I on će sjeti s tobom. Nemoj mali gledat serije, a ti sa njim sjedniš i gledaš. Nemoj sine alkohol, a ti prva flaša i udri mu joj u taradi. Neće te sin poslušati, već moraš mu biti uzor. Nemoj sine lagat komšijama, a babo će god koju stigne s petlja. On će biti koji ti 100%, što kaže naš narod, neće drvo daleko od drveta. Neće kruška daleko ispod kruške. Znači moramo biti uzor našoj djeci, svojim moralnim ponašanjem, svojim odnosom prema Bogu, svojim odnosom prema džamiji, svojim odnosom prema komšiji, svojim odnosom prema našim roditeljima. Kema te dinu tu dan. Čekuješ da tebe tvoje dijete poštuje, a možda ti nisi svog babu poštovao. Neće Allaha mi ni tebe tvoje poštovat. Ako nisi poštovao babu, ko što naš narod kaže kako posiješ, tako ćeš požet. Ako nisi pazio na babu, ako nisi slušao babu, neće ni tebe tvoje Allaha mi gore slušat. Jer on zna kako si ti prema svom babi bio. Zato moramo biti uzor našoj djeci. Saba uči jezan, hajmo sine u džamiju. Nema sine hajra u umetu, u insanu koji ne klanja sine. Hajmo sine u džamiju. Nemoj sine lagati, nemoj sine krasti. Ostavi se sine serija, ostavi se filmova. Od serija ni teko bogati, osim ni teko pametan postao. Ostavi se sine toga. Mi imamo prečeg posla, hajmo kopat kumpire, to nam je bolje 10 puta. Ali moramo, braćo, biti uzor toj našoj djeci u svakom pogledu. U odvažnosti, u iskrenosti, u visokim ambicijama. Da naša djeca od nas uči da žudi da tebe stigne i da te ne može stići nikad u životu. Nemoj ljudi da se igramo oni titini pjesmica, druže ti to mi ti se kunemo da zato u džehennem idemo. Dostavite se toga. Musliman mora ovako gledat gore non stop i uvijek da kaže samo gore. Hoću još, hoću dalje, hoću više. Nemoj da, nek to naša djeca od nas nauči. Da hoće da budu najbolji. U džami najbolji. U prvom safu, uvijek u prvom safu. Hatma, uvijek na hatmu. Da je uvijek najbolji. To je trebalo učiti našu djecu. Pogledajte, Allah, ja sam tu, ja živim u Bosni. Pogledajte naše omladince. 15 godina. Allah, ti smiješ li mu dati dvije nacrtane ovce da ih čuva? Nacrtane žive. A ne smiješ li izgubit će ti dvije nacrtane ovce. Čitav njegov život je mobitel, cigare, neki ušnjak, šta ja znam, neki internet, neka serija i on ti tu plovi, neki internet klubovi, neki fudbalerski igrači i tako dalje. Gdje su naša djeca ljudi? Ko će voditi ovu državu nakon ovih generacija?
Zato vam kažem, naša djeca su veliki emanet. Ako hoćemo promjenu stanja, moramo početi od sebe, a nakon toga to, ako Bog da, prebaciti na našu djecu. Pogledajte, braću moja draga, koga naša djeca slijedi? Koga naša djeca lati u ponašanju? Je li slijedi poslanika, alejhi selam? Kaže uzvišeni Allah u poslaniku, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ Zanista si ti na visokom stepenu morala. To je najmoralniji insan koji je ikad kročio planetom. Njega naša omladina treba da slijedi. Šta naša djeca znaju o poslaniku? Ali zato ga upitaj. Igrači Juventusa, Barceloni, ovoga ono, ma zna ti sve. Prva klupa, zna brojeve kopačke, to je transform, sve živo zna o igračima. Zna li šta o Ebu Bekru? Zna li šta o Omeru? Zna li šta o Aliji? Zna li šta o Osmanu? Zna li šta o Ebu Hanifi? Zna li šta o Ahmedu? Zna li šta o Maliku? Ti da mu kažeš ko je Ebu Hanife, on će treći, to neka nova planeta otkrivena. Ne zna o njemu ništa, volan. Kamo da se u njega ugleda? Da on bude imam. Da kažem, mi imamo imama. Kad kažem, ne imam džamije, nego da imamo učenjaka iz proročice. Naša djeca se ne natječu da oponašaju poslanike, da oponašaju ashabe, da oponašaju one koji vrijedi. Oponašaju pjevače, frizurom, ponašanjem. Ti pjevači, ti igrači, ti ima neke kalani, to su u velikom broju slučaja drogeraši, alkoholičari, propaliteti teži, ali su ih kamere napuhale nama. Naša djeca njih slijedi. Pokretima, ponašanjem, izgledom, frizurama. Zato što ne znaju ništa o poslaniku. Da vidi njegov rahmet, da vidi njegovu milost, da vidi njegovu dobrotu. Allah bi se natjecali, ali nema. Zato, braćo, kažem, našoj djeci to treba servirati. Treba im servirati Allahovog poslanika kao najboljeg uzora. Da se natječu u tome. I zadnja stvar, time ćemo, ako Bog da je završiti ovo naše druženje, braćo moja draga, moramo konstatirati da stanje ummeta ponovo, znači, nije dobro. Pogledajte hal ummeta, Allah ti. Vi znate zašto uzvišeni Allah tebarek ve taala uništio Lutov narod? U Kur'anu se o tome govori. Zato što su počinili samo jedan veliki grijeh. Homoseksualizam se proširio među njima i zato ih je Allah uništio. Čitav narod uništen zbog jednog grijeha. Pogledajte Allaha ti sad ummet muslimana. Ne govorim mi o čafirima, o muslimanima. Zar nema među muslimanima sve i jedna vrsta grijeha i to radi se javno, više se ljudi ne kriju. Nema stida. Sada su nazadni oni koji se drže islama. Onaj koji redovno dolazi u džamiju, njega će neko prozvati prije nego onaj koji pije tamo pred kafanom. Njega neće niko prozvati. Ona žena koja stavi mahramu i koja nosi, nju će neko prozvati, ali ona koja je otkrivena voda i kratke suknice, nju nikad niko ništa neće reći. Onaj ko ne radi s kamatom, on će biti prozvan. Onaj koji radi, on se smatra neki dobar ekonomista, uspješan i tako dalje. To su veliki grijesi. Toliko smo ošli daleko, toliko su nam pomutili razum da dobro smatramo zlim, a zlo smatramo dobrim. Braćo moja draga, u toj konstelaciji odnosa, kada se toliko grijesi pojavili u ummetu, od kamate, od alkohola, od prevari, od krađi, od razboličenosti među ženama, od ostavljanja namaza, Allah, šta misli da napravimo anketu u Bosni, Bošnjaci, muslimani, ko klanja 5 vakata? Allah mi, kada bi bilo 5% Bošnjaka da klanja 5 vakata, ja bi bio zadovoljan. A teško se umjetu u kojem 5% ljudi samo klanja 5 vakata namaza. Šta je 95% ostali? A takav nam je hal. Namaz. Allah u poslanji kaže u namazu. Dođe se na sudnji dan i prvo zašto će te Allah pitati namaz? Valjadnje ti namaz, bude ti primljen namaz, budeš obavljeno redovno, kaže Allah poslanik, i ostala djela će proći. Ne bude ti primljen namaz, ne budeš redovno klanju, kaže, neće biti pitan za ostala djela, vodi odmah u džehennem. Da li da je ima? Tako bitna stvar, najbitnija stvar u islamu, čovjek rekne la ilaha illallah, Muhammedu Rasul, uđe u islam, najbitniji nakon toga jeste njegov namaz. Pogledajte ummet. Pogledajte muslimane i njihov odnos prema namazu. Ja shvatam da se ima posla, ja shvatam da ima obaveza, ali znam, tako mi je Allah, da se može klanjati 5 vakata jer je to Božja vjera. Allah je dao vjeru koja odgovara za svaki kontinent i za svaku državu. Odgovara za Saudijsku Arabiju, ali odgovara za Bosnu i za Francusku i za Ameriku i za Australiju. Islam je univerzalna vjera. Nemoj da vam ko... Hajde da kažemo potpunu informaciju da je samo islam za Arape.
Allah mi nije. To bi bio, braćo moja draga, veliki, hajde kažemo, udar na islam. Islam je univerzalna vjera za svaku podnijeme, za svako vrijeme do sudnjega dana. I može se Allah klanjati i na njih šta fali. Može se klanjati i ako treba, kada se i putuje, može se klanjati i ovdje i ondje. Uopšte to nije pitanje diskutabilno. Zato vam kažem, priprema jedna mala uvertira, grijesi su se dobro proširili. Ljudi ne osjećaju strah od grijeha. Na koliko mjesta Allah Dželešanu kaže u Kur'anu? فَأَخَذْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ Mi smo ih uništili zbog njihovih grijeha. La ilaha illa. Pogledajte danas kamata. Znate kako, normalno je danas da musliman radi s kamatom. Jeste li ikada otvorili Kur'an? Na 47. stranci Kur'ana kaže uzvišeni Allah يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اِتَّقُوا اللَّهَ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i ostavite se kamati. Nakon toga kaže فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ A kaže, ako ne ostavite kamatu, eto vam rata protiv Allaha. La ilaha illa. Šta misliš da ti neko kaže, slušaj hađija, potpišeš ovaj ugovor, ako ga potpišeš, valja ti ratovat protiv Amerike. Da li bi ko potpisao taj ugovor? A nema teorijeva, potonuo bi u zemlju 180 km, kako će ratovat protiv Amerike? A kako ćemo ratovat protiv Allaha koji je stvorio zemlju i nebesa? Kaže uzvišeni Allah, a onaj ko ne ostavi kamatu, nek zna, eto mu rata od Allaha iznad sedam nebesa. A pogledaj danas muslimani, ima auto, dobro, Golfa četvorku, digne kamatu da kupi peticu. Ima dobru kuću, trospratnu, hoće praviti negdje gore na zavu, vikendicu, daj kamatni kredit. Hoće čovjek umrt, ja bi sad umirim, nima šta jesu. Bože moj, hajde, digni pa nekako ćeš se iskoprcat na sudnjem danu. Ali mi dižemo kamatu za stvari koje su nam nepotrebne. Koliko je ljudi umrlo, nemaju vikendice na zavati, što ja moram imati? Ne, ne, a bibi, treba kamat. U kamatne kredite upadamo tako lako. Ne zna svako, Allah mi ja prvi pa svi dalje. Ko krene kamatom, vallahi, što je propala američka ekonomija? Što se trese Evropa? Allaha mi svevišnji, zapamte ovu noćas, mora pasti svaki sistem koji je zasnovan na kamati, vallahi. Vidite li neki dan pregovore američke vladi, koliko smiju više u dugove ulaziti? Sve se mora srušiti što nije zasnovano na Allahovom zakonu. Allaha mi kamata će kad tad past. Mora past, to je Allahovo obećanje. To je rat protiv gospodara zemlje i nebesa, volan. Pojenta, vraćamo se non stop, braćo. Grijesi nas ubiši. Toliko smo postali tvrdi, naša srca su postala crna. Čovjek radi grijehe i smije se. Sam govorio prošle hete u Lupcu. Ja sam mlad, relativno. Sjećam se Allaha mi situacija kad sam bio u Malehan, kad se na televiziji prikaže tamo Taleta i ono njegovo magare neko, kad se tvoje poljubi napoljati, ljudi su se ovako okretali od televiziji, stidi. Ko se danas okreće u televiziji? Ma oči mu volike čovječe da vidi tamo serije, da vidi koja je se skinula, koja je debela, koja je mršava. Niko se nikog ne stidi. Sjeća ka njega čerka i gledaju zajedno serije. Gledaju da izvine tebe Božje kući, penje se ko na koga hoće, nema šta sve ne radi. Nema veze, sjedi sine, gledaj. Ali zato vidiš svoje dijete, ne poštujete babo. Zato što si ti ubio u njemu stid. Ne stidi se tebe, mu biži babo kaj razguli, kaj donesi drva. Ma nek ti čača donese, nemam kad ja to, bola. Ne možeš nikom ništa narediti, bola. Ubili smo stid u našoj djeci, kroz te grijehe, Allah. I to je normalno. Normalno, Allah, je normalno. Jesi li ikada kad vidiš neku djevojku koja je naišla kroz prevodcu, 100% muslimani, koja je otkrivena u nekom, hajde kažemo, izazdom, jesi kad rekao, tove, jarabi, pa što ova djeca više ne nosi mahrame? To je za nas nepoznanica. Da djevojka, kad postane punoljetna, nosi mahramu. To je za nas nepoznanica. Čija su djeca? Jesu li pali ozgor s Marsa? Ma naša djeca, ba ljudi, čiji su? Naši. Šta smo učili u Metefu? Allah, ja se sjećam, mi smo u Metefu učili. Žena ne smije izići iz kuće, mora pokriti sam, mora otkriti lice, šake i dole stopala. To smo mi učili u Metefu, tako. Svi smo mi to naučili. Ma to će znanje biti dokaz protiv nas. Dole oni neki, neka plemena u Tanzaniji koja nađu, nisu to znali. Allah ih neće potom ni pitati. Ali mi smo znali, mi smo rođeni u islamu, mi smo to naučili u Metefu. Onaj švabo gore koji primi islam. Možda ga Allah neće u početku pitati zato što nije znao. Njegov babo čitav život je bio u crkvi. Ali mi smo to naučili. Naše nene, naše majke su bile pokrivene.
Šta mi sad glumimo? Sad odjednom postade marama nazadna. Nema prosperiteta Allaha mi u ummetu u kojem žene nisu pokrivene. Nema prosperiteta tako mi Allah. Ne treba se niko ljutiti. Rekli smo, hoćemo zajedno džennet, ali ne mreš se Bogem u džennet džabi. Džennet je skup. I zato, braću moja draga, svi mi imamo svoje aferima. Ja, da vi znate koliko ja imam grijeha. Kad bi grijesi smrdili, ja bi smrdio oko sarajska deponija. Ja ne mogu ovdje svijet, toliko bi ja smrdio, toliko ja grijeha imam. A imamo i svi. Ali hvala Allahu, pa ima opcija. Allah je ostavio kad čatir koji čitav život je bio u crkvi, more doći i kaže, ja se kajim, možemo da i musliman preći. Ali, braćo moja draga, da obnovimo ugovor sa našim gospodarom, da mu se vratimo istinskim pokajanjem. Braćo, šeitan je opasan igrač. Koliko ljudi ja znam, kad mi počnemo pričati o grijesi, jesu tube, jarab, tube, stav, Boga mi se valja kajat. Se kaj, već slušaj, sad je meni 408 godina, još ako bude jedno 12 godina, ja ću ovim starim tempom, po utakmicama, po serijama, neću klanjati, neću postiti. I ako Bogda, tamo posle 60. ja ću savrat para, odim tja na hađ, obavim hađ i odu da se vratim, samo teskim ušake, zikrim, šećuram i čekam da me ukab odnosi. Dobro, to je okej. Okay. Sam kad bi znao da će živjeti do 60. Šta ako Melek smrti u 55. je popisao? Kaže, hađija, hajmo. Čekaj, ja u 60. ću ići. On se ne vraća. On se ne vraća. Jeste gledali djeca omagla i se potušila? Djeca umiru. Umire omladina. Sve obraćanje nesreće. To po glasu, nema više ograničenja. Pa to je bilo za fiću, za stojadina. To sad ide sve bolan turbo dizel. Mrtvo. Omladinu. Sad više omladina gine nego stari ljudi. Ljudi, to je šeitanska navlakuša Allaha mi. Pokajat ćeš se kad ostariš bolan. Dok se oženiš, sad dok si ne oženjen, nema veze, malo po kafićima, malo šljoka, malo piva, gore, dole, malo djevojke. Kad se oženiš, ti ćeš biti ono, normalno moraš dovesti kakvu bulu, ali ti bi sve vamo da prorešetaš, od isto kada zao, kad se ženiš, ja bi sebi doveo da je niko nije pipnuo prstom. Hajde, malo srta. Ili drugi kaže, ne, dok obavim hađ. Treći kaže, slušaj, dok završim školu, sad ovo fakultet, pa džabaj, moraš malo izlaz, kafane, gore, dole, društvo, malo cigare, trendovi. Kad ja završim fakultet, kad se zaposlim, ma ja ću na pasteki bit. Ko ti garantuje da će završiti? Ko ti garantuje sabah, volan? Ko ti garantuje sad 11 sati da ćeš doživiti? Niko Allahani. Zato, braću, ne smijemo odgađati pokajanja Allahu te barku ta'ala. S druge strane, ne smijemo gubiti nadu Allahu milost. Kaj čovjek sluša, ja šta sam grijao uradio, ma ne može meni Allah oprostiti. Može Allah mi. Allahova milost je veća od naših grijeha ako mu se istinski pokaju. Nema veze da je popio viskija 6 cisterni. Kaže ljudi, ja se pokaju. Bujrum, ima bujruma uvijek u džamiji. Naš je problem, mi imamo ljude koji odeju po kafanama, ode ovdje, ondje i kad dođe u džamiju, haj pa je on došao u džamiju. Neka ga bolje u džami, Allah mi, nakon 60 godina nego da bude u birtiji. Neka ga, hvala Bogu kad je došao u pameti, neka ga. Što bi rekao naš narod, možda je njegovo kabulnije, možda je njegovo se vapnije u čitavog dunjaluka. Došao mu pamet u glavu. Zato, braću moja draga, ne smijemo gubiti nadu s jedne strane, a ne smijemo to ni odgađati. Moramo obnoviti ugovore sa uzvišenim Allahom. A znajte, braću moja draga, iako smo griješnici, imamo mnogo toga. Kad okrenemo novu stranicu života, kažem, od sutra nema kamati, od sutra nema serija, od sutra izlazim pokrivena na ulicu. Allah mi, tada te Allah voli. A blago se onome koga Allah zavoli. Kaže uzvišeni Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. La ilaha illallah. Kaže, zaista Allah voli one koji se pokaju. Allah i voli. Blago ti se ako te Allah zavoli. Ne treba ti više niko na planeti ako te Allah zavoli. Kad će te zavoliti? Kad okreneš bilu stranicu. Kad se pokaješ svom gospodaru. Bilo do juče, od danas više nema. Nema više. Okrenuo sam život. Ma svirat će samo, pričat će do juče bio u Jarku. Jesam bio do juče u Jarku. Ali sam od danas mujki. Od danas sam musliman. Kad može mato iscrpije doći pokajat se, mi kažemo bujru mato, što ne bi rekli bujru mujo koji si bio u Jarkovima, bujru mu džamiju. Bujru mu džamiju, bolji si nam u džamiji nego u Jarku. 5 dana prije smrti da se pokaje, alhamdulillah. Božji poslanik kaže, neće se teuba primiti samo kad dođe duša u grlo. Kad dođe duša u grlo, melek je potegne i on kaže, ja sad kaže, kad i sad ja meni dal tilko, ja ne bi spas teke salazio.
E nema, došlo do ovdje, ne vraća se. Hatta iza jaa ahadahumul mautu qala rabbi rji'un. A kada njihom, nekom od njih dođu smrtni muke. Gotovo, meleke počne čupat, kaže, gospodaru, to u Kur'anu imam u suri Mu'minun. Ne čitamo to, da o to mi razmislimo. Kaže uzvišenje Allah, a kada njima smrtne muke nastupe, oni reknu, gospodaru, de nas vrati na dunjaluk, mi ćemo biti dobri muslimani. Kella, nikad. Nikad se melek smrti vratio nije nikome. Nema odugovlačenja, istinsko pokajanje Allahu subhanahu, da nas On zavoli. A kada nas On zavoli, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, dadne da nas i ljudi zavoli. Možda će te ljudi prvu heftu zafrkavati. Pa ti da juče, po jarku danas u džami. Ne, a veze, pusti mjesec, dva, tri, pa kad ti prije njega u džami dođeš, a on kasni za tobom, a ti... vidiš kako ja mogu tebe preteći. Može se. Može se, braću moja draga. Zato, braću moja draga, kažem... Samo da s time, time ćemo ako Bog da i završiti vezano za ovo naše pokajanje, Allah subhanahu wa ta'ala. Mora da znamo, braću moja draga, da je svima mrijeti. I svi ćemo stati pred našeg gospodara. Svako od nas, već od danas, nek priprema dževab. Kaže Allah poslanik alejhi salatu wasalam, doći će se na sudnji dan, pa će se čovjeku pokazati njegovi defteri životni, što su i meleki pisali, 99 deftera. Znate kolika je dužina? Evo mi ovdje gore vidimo sa stanice, vidimo vlašiće. Kaže Allah poslanik, dužina jednog deftera je onoliko koliko oči mogu vidjeti. Doblašića će jedan bit, a tak je 99. Svaka tvoja riječ, svaki tvoj postupak je zapisan. I zato Allahu moraš dževa pripremiti. Zato, braću moja draga, nemojte nikada zaboraviti na Allahu rahmet, na Allahu milost. Ali ne onako da kažemo Allah je milostiv, ali ja ću još jedno 10 godina po starom sistemu. Ne. Allah je milostiv onima koji se pokaju. Onima koji svjesno ne rade grijehe. Čak šta više, to nima nigdje na planeti. Zamislite da imamo čovjeka, i svaki dan kad ustaneš komšiju, on ti zvizne šamar. 30 godina tako. I nakon 30. godine kaže, znaš šta je komšija? Ja sam Boga mi sračeno, ja sam griješio čitav život. Kuću te udara toliko. Hoš mi halalt? Hoš ti pa, eto, hajak s pameti, došao halalim ti. Šta mislite kada bi ti koji si dobio toliko šamara za 30 godina i onda rekao njemu, slušaj, hajmo mi izračunati one šamare, imaš za svaki šamar po 100 maraka. To nema na planeti. To jedino. Takav vid obhođenja ima kod Allaha. Kaže uzvišenje Allah u suri Furqan 70. ajet. Illa men tabe, wa amene, wa amila amelan saliha, fa ulaike, yubeddilu Allahu sejiatihim hasenat, la ilaha illa. Kad ništa noćas ne bi naučila sim ovoga, kaže Allah, uzvišeni Allah, a oni koji se pokaju, pazite, illa men tabe, wa amene, a nakon toga kad se pokaju, vjeruju Allahu, i radi dobra djela. Ostavite se oni i kaže, ja sam dobar u srcu, ali ne idem u džaniju. Laži ti. Ma, nema teorije. Dobro srce mora doći. Kad rekne se, hajja ala sada, dobro srce mora doći u džaniju. Koje je dobro, ono dolazi. I braću moja, kaže uzvišenje Allah, oni koji se pokajali i vjeruju, i radi dobra djela, Allah će njima koji se pokajali loše grijehe, loša djela, prevrniti na sudnjem danu se vape. Čovjek čita život troko, viski i pokaju se prije vremena, prije što vam jelak smrtni pokucu. Dođi na sudnji dan, sve Allah što je bilo grija prevrnu u sevape. E sad će neko odmah na bašeki i u džamiji dolazi. E, to je dobro, ajmo groka, triski pa će nam to biti na sudnjem danu, sevapi, ševapi. Jest, kad bi znali kad ćemo umriti, ali šta kupu puta dođe melek smrti. Zato, braću moja draga, ono što ima grijeha, Allah će oprostiti. Ako se pokajemo, ako odlučimo da to više nećemo činiti, ako ustrajemo nakon toga, Allah će oprostiti. Allah će zamijeniti u sevape, ako ustrajemo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ustrajemo na putu istine. Molim Allah dželešanu da nam podari svjetlosti, da se obrazujemo u njegovoj vjeri. Molim Allah tebarakatala da nam podari ljubav prema Kur'anu. Molim Allah da nam oprosti grijehe. Molim Allah da nam popravi stanje ummeta. Molim Allah dželešanu da nas okupi u džennetu kao što nas je okupio u ovoj džami. I na kraju, subhaneke, Allahumme bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke, ve etubu ilejk.